braći i sestre, pomozimo se za pokoj duša usudnih i svih preminulih kratkojima i u NATO bombardovanju. Blagosloven Bog naš svakda, sada i uvek ove vekova. Amin. Blaženi su koji si izabrao i primio, Gospode, aliluja, aliluja, aliluja. Izištitelja i Boga našego, slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijeki vjekova. Spaseni je, so duh i pravedstvo i svjatomu duhu, i jesi Bog so šedi voat, i uzi okovani razrešom, za upokojenje duša usnuli slugu, Božih boraca u ratovima, svih nevino preminulih sve, upokojene sa nadom na vaskrsenje i večni život, da im se oprosti svaki greh, voljni, nevoljni. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Darovo, ti sam, Gospode, u pokoji duše, usnuli slugu tvojih u mestu svetlom, u mestu cvetnom, u mestu odmora, odakle odbeže bol, tuga i uzdisanje. Svaki greh što su učinili reču, delom ili mišlju, tim kao dobar i čovjekoljubiv Bog. Večna ja pamjat, večna ja pamjat, večna ja pamjat. Neka im Bog duše prosti u Carstvu Nebeskom, večan pomen, neka poživi ostatak sve porodice u zdravlju i veselju. Amin. Bože daj.